U Republici Srpskoj i Federaciji Bosne i Hercegovine sutra ujutro umjereno do pretežno oblačno i hladnije vrijeme, na istoku na planinama uz slab mraz, tokom dana promjenljivo do pretežno oblačno uz sunčane periode, na jugu sunčanije i postepeno toplije, potom poslije podne ponovo uz naoblačenje sa zapada. Maksimalna dnevna temperatura vazduha od 3 do 8, na jugu do 12 stepeni, a iste temperaturne vrijednosti zabilježene su i danas. U utorak jutro oblačno i hladno uz slab mraz, tokom dana oblačno i hladno ponegdje u višim krajevima je moguće povremeno provijavanje snijega, a u nižim predjelima slaba kiša. Najviša temperatura vazduha od 3 do 7, na jugu do 11 stepeni. U srijedu će biti pretežno oblačno, tmurno i hladnije. Povremeno će padati slaba kiša, a na planinama slab snijeg. Maksimalna temperatura vazduha od 3 do 7, na jugu do 10 stepeni. I u četvrtak slične vremenske prilike. Biće pretežno oblačno, tmurno i hladno. Povremeno će padati slaba kiša, a na planinama slab snijeg. Dnevne temperature vazduha od 3 do 7, na jugu do 10 stepeni Celzijusa.